Minusne temperature do minus 5 stepeni Celzijusa donekle su podnošljive za stoku na farmama, navode farmeri, a sve niže temperature, naročito ispod minus 10 stepeni, imaju katastrofalne posljedice i po odraslu stoku i po njihov podmladak. Ostoja Nikolić, predsjednik udruženja proizvođača mlijeka i uzgajbača goveda Republike Srpske, ističe da mu na sobstvenoj farmi smrzavanje vode i hrane za goveda predstavlja najveći problem. Iz tog razloga grijalicama grije štale i sve zatvorene objekte kako bi se voda i hrana odledila, a velike količine djubriva koje su na polju lede se i ne mogu se očistiti i ukloniti sa farme. Ovo sve što je na polju pokušavamo da ne dajemo hranu da se što više obroka u toku dana da znači da ne dolazi ovaj hranimo 4-5 puta dnevno tako da ne dolazi do zamrzavanja silaže a što se tiče grijanja vode to grijemo ovaj stalno i stalno su grijači u vodi termopoilce koje posjedujem ovaj veoma teško mogu da ugriju a ovo ostalo gdje nema termopojilica tu su problemi tu donosimo toplu vodu grije znači bojleri rade na stop Nikolić je izjavio da svakodnevno imaju velike finansijske troškove kada je riječ o potrošnji električne energije jer se zagrijavanje vrši i zbog podmlatka koji je naročito osjetiv na minusne temperature. Prostorije za teljenje moraju se zagrijavati kako ne bi dolazilo do uginuća. U proteklom periodu upravo zbog niskih temperatura proizvodnja mlijeka pala je za oko 20 odsto, rekao je Nikolić. I na farmi ne bojše Đokića u dvorovima kod Bijeljine već duže od 20 dana bore se sa ledom i mnogobrojnim problemima. Čistači su ovaj, zalađeni, ne možemo da čistimo farmu. Ovaj, Juče smo jedva jednom očistili, ne znam da nas je ponovo minus 10 stepeni, ne znam da li će se uopšte moći odleti da nas čistač. Inače muža je koja traje dva sata, sada traje nekih četiri sata, duplo čak i četiri i po sata. Ove problemi su vode da zaleđe na police za dok mi to sve odmrznemo, to prođe ne smalo dana dok mi to uradimo. Ali šta je, tu je takva situacija kakva je, mi se moramo boriti s time ili moramo stoku nahraniti, napojiti i pomoći. Đokić smatra da kvalitetnom ishranom uspjevaju da sačuvaju zdravlje muznih grla. Telad su spojili sa odraslim životinjama da ih zaštite od niskih temperatura, jer kako kaže Đokić, malo je toplije gdje je veći broj grla, tako da je bolje da podmladak nije sam. Stočari se nadaju da ovaj ledeni talas neće potrajati, kako im se ne bi pričinila veća šteta u stočnom fondu.